Vremenske prilike na Balkanu menjaju se iz dana u dan, uključujući i Srbiju, pa se i prognoze meteorologa razlikuju. Svetski meteorolozi upozorili su da će leto u Srbiji biti toplo, pa će paklene vrućine zahvatiti našu zemlju, ali da će je zadesiti i velike oluje sa grmljavinom. Ipak, srpski meteorolozi predviđaju prijatnije leto u našoj zemlji. Leto će, prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, biti prosečno vlažno i malo toplije, u proseku za jedan stepen u odnosu na višegodišnji prosek, rekao je Jugoslav Nikolić iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Biće oko 23 do 34 kišna dana tokom letnje sezone. Čak će biti prijatnije nego prošle godine, ističe Nikolić. Dodaje da će jun biti nešto kišovitiji nego prošle godine. Jul će biti topliji i suvlji, a avgust sličan prošlogodišnjem. Republički hidrometeorološki zavod od sutra očekuje stabilizaciju vremena. Ponegde izolovane pljuskove i letnje temperature od 28 do 32 stepena. Takav karakter sunčanog vremena zadržava se i za vikend i u toku cele naredne nedelje sa maksimalnim temperaturama od 30 do 33 lokalno i do 35 stepeni, navodi Nikolić. Objasnio je da su katastrofični scenariji koji predviđaju ekstremno topla leta i ekstremno hladne zime obično vezani za senzacionalizam medija i interese nekih lobi grupa. Što se tiče turista koji sada posle obilnih kiša žele da promene termin letovanja koji su platili još početkom godine, direktor Jute Aleksandar Serničić kaže da u tom slučaju procedura nije dobra po putnike. To su okolnosti koje niko nije mogao da predvidi i ne postoje takve vrste osiguranja koje bi nudile isplatu novca u slučaju loših vremenskih prilika, ističe Serničić. Napominje da turisti moraju da otkažu ceo aranžman i to najmanje 60 dana pre puta da ne bi plaćali penale.